Vraćamo se nešto vedrim temama. Naš partner Solari Sunlight Lounge priprema uvijek nešto novo. Već ste navikli da tim Solarija Sunlight podržava humanitarne akcije, promoviše mlade i talentovane ljude, a ovaj put su odlučili da nam predstave i saradnju sa vrhunskim sportistima. O čemu se radi i koliko je bitan Solari za ovaj sport, pogledajte u narednom prilogu. U bodybuilding sport je zove izgradnje tijela. U Bosni i Hercegovini nije nešto posebno popularan, mislim popularan je, ali profesionalni bodybuilding nije toliko zove jer mnogo se ulaže u njeg. I da, kod nas tu normalno nemaju financijska sredstva da to poproprate, tako da nas je jako malo, u stvari jedini profesionalac sam ja, a u amaterskom bodybuildingu imamo dosta takmičara. Ta ljepota tijela se odražava i kroz kožu. Znači ona sponzoršuje sa ovim tretmanima u solarijumu, tako da ovim putem mu se zahvalio i stvarno neizmjerno hvala koliko nam pomogli, jer ovaj sport rijetko ko hoće da proprati, jer svi gledaju neki svoj interes. Pa ja se već preko 20 godina bavim taekwondom, inače trener sam taekwondo kluba Novi Grad Sarajevo. Uvijek tu negdje u pozadnji je bila teretana i rad sa tegom. Naravno, tek kad sam došao kod mog trenera Mirsada Terze, malo sam ozbiljnije počeo raditi sa tegoma. 2011. sam se počeo pripremati za svoje prvo takmičenje, to je bilo državno prvenstvo u Ključu. Već naredne godine učestvovao sam na 6 takmičenja. Najznačajnije od tih takmičenja jeste evropsko prvenstvo gdje sam osvojio zlatnu medalju, postao aktuelni evropski prvak u disciplini athletic fitness do 175 cm. Alvin Hođić je naš dugogodišnji prijatelj koji nam je ustupio svoj solarij na korištenje. Kao što je već moj trener pomenuo, dosta je bitan taman ten, dosta je bitan kod izgleda na bini, bolje se primi boja kojom se farba i Alvin već određeno vrijeme sponzoriše naše aktivnosti, ustupanju svoje usluge i nam se također ovom prilikom zahvaljujem. Ako bivši sportista, znam da je jednostavno fudbal, košarka, to su sportovi koji su cijenjeni, koji su podržavani tu, a nažalost bodybuilding, rukomet, odbojka jednostavno su na margini. Država ne radi ništa za te sportiste, prije je bila neka Sofka koja je isto to sponzorirala, plaćala pripreme, jako je skupo, a kad skontamo da imamo dva šampiona Evrope u Bosni, to treba podržati. Da, Sunlight je njima poklonio usluge korištenja solarija, to je čini mi se mali, ali bitan dio za njih. Pa za njih ja mislim bitniji, pored toga što ima govorim da je to veoma zdravo, da koristi naše usluge, umjereno, normalno. Njima je bitno na takmičenju, na bini, znači boja koju se oni mažu bolje se odrazi, priprema se ten za to takmičenje, tako da s ponosom kažem da smo ih podržali makar sa tom nekom malom pomoći.